Sa 25 glasova za i 5 suzdržanih, vijećnici Gradskog vijeća Tuzlana danas u održanoj sjednici usvojili su nacrt budžeta za period 1.1. do 31.12.2021. godine, te nacrt odluke o njegovom izvršenju. Ukupna sredstva planirana u budžetu za ovu godinu iznose 61,2 miliona maraka. U strukturi pomenutih sredstava prihodi iznose oko 51 milion, dok se razlika odnosi na neutrošena kreditna sredstva za koje je Gradsko vijeće već utvrdilo namjenu. Veza sa rashodima u budžetu su naravno svi zakoni koji definišu nadležnost jedinica lokalne samouprave pa i Tuzle kao grada, a i strategije razvoja koje je usvojilo Gradsko vijeće Tuzla. Našom strategijom razvoja kao komponente razvoja grada Tuzle je poboljšati i dostići viši nivo komunalne infrastrukture, zadržati i poboljšati nivo socijalne zaštite građana i u tom pravcu naš budžet je i socijalni i razvojni. Ovogodišnji nacrt budžeta je za oko 10% manji u odnosu na prošlogodišnji. Nakon usvajanja nacrt budžeta ide u 15-dnevnu raspravu, kazao je gradonačelnik Jasmin Imamović, dodajući da je procedura skraćena kako bi se budžet usvojio u februaru. Sada predstoji da mi analiziramo sve ove diskusije vijećnika, zatim da analiziramo inicijative mjesnih zajednica, inicijative građana, sve ono što bude prispjelo u narednih 7 dana, kako bismo što prije usaglasili prijedlog budžeta. Malo je bilo prijedloga koji su, ajde kažem, nemogući, neprihvatljivi. Većina prijedloga je prihvatljivo, ali zavisno od količine sredstava kojima raspolažem. Dakle, moramo se opredijeliti za prioritete i normalno da bude sve u skladu sa zakonom, budžetom i drugim propisima. Vijećnik Ziyahri Fatbegović smatra da predloženi nacrt budžeta u narednom periodu od 15 dana zahtjeva aktivnost svih vijećnika, ali i ostalih učesnika u definiranju nacrta budžeta, da daju svoj maksimum kako bi ga unaprijedili i prilagodili realnoj situaciji, budući da je pred nama godina pandemije. Zajedno smo u našoj analizi došli do zaključka da moramo vrijedno raditi u ovih narednih 15 dana kako bismo taj budžet prilagodili stvarnim potrebama korisnika, odnosno građana, i kako bi one najugroženije kategorije u vremenu pandemije dobili najveći iznos tog budžeta koji zasigurno njima i pripada. Naravno, mora se voditi tu računa i o infrastrukturi samog grada Tuzle, o unapređenju određenih segmenata, i vjerujem da ćemo mi u narednih 15 dana konstruktivnom raspravom doći do budžeta koji će biti prihvatljiv i za sve gradske vijećnike. Vijećnici su na današnjoj sjednici usvojili izvještaj o izvršenju budžeta grada Tuzla za period 1.1. do 30.9.2020. godine. Također, raspravljali su o izmjenama i dopunama odluke o provođenju prostornog plana grada Tuzla do 2030. godine, te o izradi zoning plana rekreacione zone Šički Brod u Tuzli.